Povodom obilježavanja 28. godišnjice od osnivanja ovog korpusa, danas je u prostorijama vlade Tuzlanskog kantona održana konstituirajuća sjednica Organizacionog odbora za obilježavanje ovog značajnog događaja. Odlukom vlade Tuzlanskog kantona i Ministarstva za boračka pitanja, organizacija obilježavanja ove značajne godišnjice povjerena je Savezu ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Mi smo to stavili na tri aspekta, to jeste aspekt vjerskog života, aspekt medijskog prezentovanja o drugom korpusu i aspekt obilaženja šehijskog mezarja, odnosno ljudi koji su najzaslužniji za odbranu Bosne i Hercegovine i koji su položili na neki način svoje živote u odbrani Bosne i Hercegovine. Određene su i delegacije koje će 28. i 29. septembra obići sva značajnija centralna spomen obilježja na području Tuzlanskog kantona, ali i šire, te položiti cvijeće i na taj način odati počast ljudima koji su svoje živote položili u temelje naše slobode. Ono što mi je žao jeste da zbog ove situacije nismo mogli napraviti nešto bogatiji, nešto širi program sa nekim drugim sadržajima koji bi na još upečatljiviji način oslikali ili prikazali sve uspjehe i sav doprinos drugog korpusa u odbrani države Bosne i Hercegovine. Drugi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine osnovan je 29. septembra 1992. godine prema naredbi komandanta štaba Vrhovne komande Armije Republike Bosne i Hercegovine. Sjedište korpusa bilo je u Tuzli, a zona odgovornosti se protezala na 28 općina sjeveroistočne i istočne Bosne, te dijelom Posavine. Značaj ovog korpusa u odbrani Bosne i Hercegovine je izuzetno veliki i teško ga je opisati riječima, ističu naši sagovornici. Ja smatram da broj heroja Domovinskog rata sa ovog područja, broj poginulih, broj ratnih vojnih invalida, broj dobitnika ratnih priznanja, koji je izuzetno mnogo, najbolje oslikavaju doprinos boraca i pripadnika drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, ali i 28. divizije koja je bila locirana u Srednjem Podinju, odnosno u Srebrenici. Da je najveću teritoriju držao na prostoru Bosne i Hercegovine, da je najviše dao časni ljudi za ovu državu Bosnu i Hercegovinu, da najviše ima ratnih vojnih invalida koji su ostali dali dio svoga tijela, najviše dobitnika priznanja, i ako vam kažem da od 9 heroja narodnih sa prostora Bosne i Hercegovine, narodnih heroja koji su dobili nagradu orden narodnog heroja, su 3 sa prostora Tuzlanskog kantona, odnosno sjeveroistočne Bosne, dovoljno vam govori koliko i kakvu je ulogu imao drugi korpus. Tri pripadnika ovog korpusa odlikovana su ordenom heroja oslobodilačkog rata, a to su Mehdin Hodžić, Nesib Malkić i Hajrudin Mešić. Također, tri pripadnika drugog korpusa su odlikovana ordenom medalja za hrabrost, a jedan ordenom zlatni grb sa mačevima. Najviše pojedinačno armijsko ratno priznanje Zlatni Ljiljan dodijeljeno je 301 borcu. Za predsjednika organizacionog odbora imenovan je premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović, dok su zamjenici predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vuljović, ministar za boračka pitanja Amir Kulaglić i Fahrudin Hasanović, predsjednik Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Nosilac informativnih aktivnosti obilježavanja 28. godišnjice osnivanja drugog korpusa je naša medijska kuća.